vidite sam ovaj prilaz do pećine Orlovače urađena, pored stepenica urađena je i staza. Prelakši prilaz već na, vidjeli ste stepenicu, već i uspon, pa je negdje oko 300 metara je urađeno te staze i radi se kućica za potrebe vodičke službe koja je stalno boravila tu i bila na raspolaganju svim turistima koji dolaze i onim namjerni ili nenamjerni. Kad će se sve završiti, stvarno ne znam, ali to su svi ti radovi i nadamo se da će do kraja godine biti završeno. Ja, s obzirom da je ljeto, pretpostavljam i da je posjeta turista mnogo veća tokom ljetne perioda, pa evo otprilike, ko je to najčešće, iz kojih zemalja dolazi, da li uopšte ima stranaca i šta ih najviše interesuje kada dođu da posjete ovu pećinu? Pa vidite, malo smo mi, što se tiče tih pećina, imamo odbojnost neku, jer kažemo pećina, nama su uvijek one priče stare što su pričali djede i babe, jel, pećina ima medvjeda, nemojte u pećinu ulaz, ali imamo dosta turista, a pretežno su škole. Dakle, škole, osnovne škole, srednje škole i naravno ljubitelji pećina, od planinara, speleologa i dalje. Što se tiče ovih turista iz inostranstva, opet se vraćamo na ove koji voli te prirodne objekte, speleologe, a naravno dolaze i ljudi koji dolaze, naši ljudi iz inostranstva koji dolaze ovdje, rado obilaze pećine. Šta ih interesuje? Ljepota, ukras pećinski koji je priroda napravila, to je proces koji traje godinama i godinama i to je prirodna pojava koja se ne susreće svugdje i ova je zaista prelijepa. Evo, kada govorimo o tim nekim osnovnim karakteristikama pećine, ukratko da podsjetimo ili na neki način dodatno privučemo i zainteresujemo sve posjetioce ili uopšte uopćene građane koje ga interesuje ova pećina, šta to mogu vidjeti i uopšte koji dio je do sada, mislim, probijen, osvjetljen i uopšte... Pa vidite, za ove obične turiste, što mi kažemo namjernike, imate oko 600 metara staze uređeno sa rasvjetom i stazom, a ukupno imate 2,5 km istraženih kanala pećine Orlovače i taj drugi dio pećine je za ove avanturiste, jel, što vole adrenalin malo da proradi, jel, da prođu, da vide, i na kraju dolazi do jezera i vodopada malo. To je rijeka Sinjava koja je napravila čitavu pećinu Orlovaču, dolazite do nje, i sad ljudi koji se bave ronjenjem i koji imaju adekvatnu opremu, vjerovatno bi mogli da pronađu i put dalje. To je za neke, jel, buduća vremena, kad budemo imali više para, i mogu priuštiti to jedno istraživanje i dovesti adekvatne ljude za to. Što se tiče ovog dijela kuda turisti, ovih 560 metara tačno, to je velika koncentracija pećinskog nakita, stalaktiti, stalagmiti, draperije, bigrene, kade. Ja bih ovom prilikom preporučio svim koji žele da dođu, da dolaze u onom dijelu godine kada ima kiše. Jer tada sa svih strana teče voda i mnogo je ljepša slika pećine nego u ovom sušnom dijelu kad nema vode. Tako da, ko voli neka izvoli, nije problem ni u ovom dijelu godine, ali ja bih preporučio to po svima. I evo, kada radi pećina, mislim, u kojem terminu, u kojim danima i na koji način uopšte zainteresovani mogu da se obrate vama i da na neki način posjete? Vidite, imate sajt, na internetu imate sajt pećine Orlovače, a radi se samo uz najavu i to grupe. To je upravo zbog ovog objekta koji se pravi, nije završen još uvijek, kad se završi bit će tu vodička služba i onda će moći svakog dana, s tim da će biti u tri termina, sad to ćemo vidjeti kako će već da se radi, a sada turisti koji žele moraju da se najavi, jel, uz naravno grupu, do 10.